Maximović i Šapca. Ja sam Radinka Maksimović iz Šapca. Ja sam Ivana. Molila bi, ako bi neko mogao da nam pomogne. Imam ćerku bolesnu sa posebnim potrebama, nemam od čega da živim, a suprug mi je bolestan od srca u penzije. Ja sam također bolesna, ćerka mi je dva puta operisala kičmu, ima i sada problema. Moram da je vodim ponovo za Beograd, molila bi dobre ljudi, ako može neko da nam pomogne, nemamo sa hleb i sada jedem. Dobro večer, ja sam Ivana Pomar, osnivač humanitarnog udruženja Kovin Humano Srce sa sedištem u Deliblatu, Kovinska opština. Humanitarno udruženje je osnovano radi ostvarivanja ciljeva u oblasti pomoći deci ljudima koji žive na rubu egzistencije. Registrovani smo u aprilu ove godine, a aktivno se humanitarnim radom bavimo od novembra prošle godine. Kao i što je osnovan u oblasti pomoći deci i ljudima, tako isto osnovno radi pružanja humanitarne podrške socijalno ugroženoj deci i ljudima, pomoć bolesnoj deci i odraslima, kao i širenje i njegovanje ljudskih vrednosti kao što su briga o drugima, briga za okolinu, humanost, posvećenost i pre svega ljubav. Primamo volontere, naravno, kao i što imamo angažovanje mladih i sticanje volontera u aktu, i samim tim želimo da podstaknemo želju i volju mladima pre svega, a i starijima, da budu humani
i da pomognu, jer naše malo njima zaista mnogo znači. Ovim putem želimo da pozovemo sve humane ljude da nam se pridruže, ne samo u mojoj humanitarnoj organizaciji, već i svim humanitarnim organizacijama u celoj Srbiji. Ako imate nešto zaboravljeno kući što vam stoji dugo, nije vam potrebno ili vam je umalelo od garderobe, ili neki stari nameštaj koji vi više ne koristite, kupite novi, želite ovaj da bacite, nemojte bacati, poklonite, jer ima mnogo ljudi kojima je zaista potrebno i koji ne mogu sebi da priušte takav vid garderobe, nameštaja i ostalih stvari. Hvala vam pre svega što imate veliko srce. Srbija je velika i verujem da svi imamo veliko srce, samo nam treba malo neko da nas pogura da bi pokazali svoju humanost i vrlinu. I na kraju samo da dodam, broj žiro računa humanitarnog udruženja Kojim humano srce je 200-34-71-250-10-1855-38. Kontakt telefon Dejan Pomar 069-38-98-777 i moj kontakt telefon je 069-741-511 Ivana. Hvala svima. Od 743 testiranih uzoraka, čiji su rezultati stigli tokom vikenda, 53 osobe su bile pozitivne na COVID-19. U pitanju su 44 osobe iz Kragujevca, jedna iz Aranđelovca, 5 iz Topole, jedna iz Rače, nijedna iz Knića, dve iz Batočine i nijedna osoba iz Lapova, navodi su izveštaj Instituta za javno zdravlje u Kragujevcu. Danas se obeležava Međunarodni dan volontera. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1920. godine počela je nastava na Poljoprivrednom fakultetu u Beogradu. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1952. godine osnovan je Muzej Nikole Tesle u Beogradu. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1988. godine rođen je Miralem Sulejmani, poznati fudbaler. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 2009. godine umrela je Gordana Bogojević, udata Kovačević, jugoslovenska i srpska reprezentativka u košarci. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će otputovati na sutrašnji samit Evropske unije Zapadni Balkan u Tiranu, ističući da bi velika šteta po zemlju bila da ne ode, i dodao da će se on boriti za interese našeg naroda. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je ministra spoljnih poslova Islamske Republike Iran, Hoseina Amira Abdullahijana, i tom prilikom izrazio zahvalnost na principijelnoj poziciji Irana o nepriznavanju jednostrano proglašene nezavisnosti takozvanog Kosova. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograd i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom. Sa Miroslavom Lajčakom razmotrio sam posljednja dešavanja na Kosovu i Metohiji i probleme sa kojima se Srbi suočavaju zbog jednostranih i nelegitimnih poteza Prištine. Naglasio sam neophodnost primjene dogovora o zajednici srpskih opština i poštovanju prava i volje našeg naroda. Srbija je opredeljena za nastavak konstruktivnog dijaloga u cilju održavanja mira i stabilnosti i postizanja boljih uslova za život svih građana, napisao je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić na svom Instagram nalogu. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je novog direktora fondacije Konrad Adenauer, Jakova Devčića. Poželio sam dobrodošlicu Jakovu Devčiću, novom direktoru fondacije, sa željom da nastavim uspešnu saradnju i sa uverenjem da ćemo se zajednički založiti za učvršćivanje partnerstva, napisao je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić na svom Instagram nalogu. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić sastao se danas sa ambasadorkom Narodne Republike Kine Chen Bo,
sa kojom je razgovarao o unapređenju saradnje u oblasti javne bezbednosti. Ministar Gašić i ambasadorka Chen Bo konstatovali su da su odnosi dve zemlje na najvišem nivou, zahvaljujući čeličnom prijateljstvu predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Narodne Republike Kine Xi Jinpinga. Kao jednu od potvrda od izuzetog prijateljstva dve zemlje, navedeno je ponovo uspostavljanje direktnih letova nacionalne aviokompanije Srbije prema Narodnoj Republici Kini. Na sastanku je istaknuta važnost razvijanja ekonomske saradnje kao i jačanje saradnje u oblasti javne bezbednosti. Kada je reč o multilateralnoj saradnji u oblasti javne bezbednosti, konstatovana je izuzeta dobra saradnja u okviru Interpola. Ministar Gašić istakao je značaj donacije Narodne Republike Kine koje se odnosi na sistem 112, kojim će biti unapređena efikasnost reagovanja nadležnih službi u hitnim situacijama. Također, ambasadorka Narodne Republike Kine Chen Bo izrazila je očekivanja da će se projekti započeti pre pandemije nastaviti naredne godine. Ovom prilikom ministar Gašić i ambasadorki Chen Bo uputio izraze najdubljeg saučešća povodom smrti bivšeg predsjednika Narodne Republike Kine Jiang Zemina. Navodi su u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić sastao se danas sa stalnim predstavnikom UNDP-a u Republici Srbiji Jakubom Berišom, sa kojim je razgovarao o tekućoj saradnji kao i mogućnostima za njeno intenziviranje. Na sastanku istaknuta je izuzetno dobra saradnja u oblastima podrške, pronalaženja održivog rešenja za suzbijanje i nedozvoljeno posjedovanje, zloupotrebu i trgovinu malokalibarskim i lakim oružjem u Republici Srbiji i Zapadnom Balkanu, kao i saradnju u oblastima reagovanja u vanrednim situacijama. Ministar Gašić i stalni predstavnik UNDP-a u Republici Srbiji Beriš ocenili su dosadašnju sveukupnu saradnju kao izuzetno dobru i saglasili da se ona može produbiti kroz podizanje kapaciteta Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, navodi su u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu kišovito vreme. Temperatura od 5 do 11 stepeni.